U ovom praktičnom primjeru pokazat ćemo vam kako poništiti uparivanje ili izbrisati uređaj. Idite na izbornik telefona za 6 domena i pritisnite gumb postavke. Odaberite popis uređaja i poništite alokaciju aktivnih funkcija odgovarajućeg uređaja. Ako želite izbrisati uređaj s memorijskog popisa, idite na kontekstualni izbornik i pritisnite izbriši uređaj. Odaberite uređaj i izbrišite ga.